Uvažene piroćanke i piroćanci, u uslovima savremenog društva, suočeni sa brojnim demografskim izazovima i izazovima društveno-ekonomskim koji svakodnevni život čini onakvim kakvi jeste danas, tema predškolsko vaspitanje i obrazovanje je od izuzetnog društvenog značaja, kao tema koja je važna za odrastanje naše dece, ali isto tako i za formiranje njihove ličnosti i za njihov životni put. U zakonskoj regulativi, u strategijama obrazovanja, tema predškolskog vaspitanja i obrazovanja postavljena je kao prioritet svih obrazovnih politika. Kvalitetno predškolsko obrazovanje i vaspitanje u modernom društvu podrazumeva tri važne funkcije koje su podjednako važne za razvoj naše dece. Pedagoška, koja podrazumeva kreiranje sigurnog i podsticajnog okruženja za igru, učenje i razvoj dece. Socijalno, koje omogućava iste uslove za svu decu. I ekonomsko, koje pomaže roditeljima da nastave sa svojim radom ili pronađu neki svoj novi posao, da nastave svoje školovanje i svoje dalje obrazovanje. Grad Pirot je i te kako prepoznao važnost i značaj predškolskog obrazovanja i vaspitanja. O tome govore brojni indikatori predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Grad Pirot je prepoznao važnost i značaj predškolskog obrazovanja i vaspitanja kao deo podrške za dobrobit svakog deteta i podrške roditeljstva. Kada pogledamo indikatore predškolskog vaspitanja i obrazovanja, grad Pirot ubraja se među vodeće gradove u Srbiji koji izdvaja značajna finansijska sredstva koji su u proteklom periodu višestruko uvećana. Ako uzmemo za primjer da je 2020. taj iznos bio u programskom budžetu 162 miliona, 2023. taj iznos je 263 miliona. I brojni drugi indikatori, kao što je obuhvat dece preko 70%, a posebno ponosni smo na ono što grad Pirot pruža svakom trećem detetu i narednom, besplatno, dakle vrtić, kao izuzetno važna podrška porodici i roditeljstvu. Kao prosvetni radnik, ali i kao otac troje dece, uz veliku zahvalnost želim da pozdravim i da podržim sve moje koleginice i kolege koje rade u sektoru predškolskog obrazovanja i vaspitanja, ali isto tako i moje koleginice i kolege iz osnovnog i srednjeg obrazovanja, jer oni, uprko svim izazovima sa kojima se suočavaju prosvetni radnici, svakodnevno, istrajno i dosledno brinu o našoj deci i brinu o njihovom razvoju. Pobjednička lista Pirot ne sme da stane, nastavit će svoje dalje podrške, dakle, za ulaganje, pre svega infrastrukturne objekte predškolskih ustanova, zatim povećanje budžeta za predškolsko obrazovanje i vaspitanje, kreiranje novih programa, jačanje ukupnih kapaciteta svih aktera predškolskog obrazovanja i vaspitanja, podrška, dakle, roditeljstvu. Smatram, a i siguran sam, dragi moje piroćanke i piroćanci, da su prioritet svih prioriteta naša deca i njihova sigurna budućnost. Mi ćemo nastaviti da investiramo, da ulažemo i da razvijamo predškolsko vaspitanje i obrazovanje koje će biti dostupno svima, koje će biti na dobrobit dece i koje će biti podrška roditeljstvu. Zato Srbija ne sme da stane, Pirot ne sme da stane.